Evo ja i kolegica, pošto smo u penziji, smo odlučili da obilazimo brda oko Tuzle. Danas je na redu i Ilinčica. Ovo što je do sad sam vidjela je lijepo za šetnju, zaista. Uživamo. Ilinčica će postati moderno uređeno izletište. Put do Ilinčice je asfaltiran i osvjetljen. Izletnici imaju na raspolaganju klupe, stolove, sprave za vježbanje, a do sljedećeg ljeta bit će uređeni dom prirode. Predstavnici grada Tuzle i Udruženja za razvoj Nerda ozvančili su početak radova na rekonstrukciji ovog objekta u okviru Interreg IPA projekta prekogranične saradnje između Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske. Ono što je najvažnije to je da su grad Tuzla i Nerda sa tuzlanske i bosanske strane učestvovali u jednom konkursu od Evropske unije IPA fondova. Dakle, zajedno sa općinom Nijemci iz Hrvatske i zajedno sa partnerima iz Crne Gore, nacionalni parkovi u Podgorici Crne Gore. Projekat je Panonsko-Jadranska veza i zaista u oštroj i brojnoj konkurenciji osvojili smo milijon maraka. Dom prirode će biti obogaćen različitim rekreativnim i edukativnim sadržajima. U planu je uređenje biciklističke staze. Na Ilinčici će se moći iznajmljivati bicikla. Duž cijele rute bit će postavljene edukativne table sa informacijama o flori i fauni koja se nalazi na ovom lokalitetu. Nadalje, na Ilinčici će biti izgrađena i tri platoa, dakle, bit će omogućen jedan panoramski pogled na grad Tuzlu sa tri različite lokacije na samom izletištu Ilinčica, što zajedno sa ovih 1,2 km LED rasvjete koja je postavljena duž pristupnog puta i 16 mikropiknik lokacija zasigurno poboljšava kvalitet života svih građana, a nada sve onih posjetilaca koji budu dolazili na Ilinčicu. Od 2. do 4. novembra u Tuzli bit će organizovana zajednička edukacija o digitalnom marketingu za 30 polaznika iz Hrvatske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Sljedeća edukacija će se odnositi na posmatranje ptica, što bi moglo predstavljati jedan od potencijala za razvoj turizma na ovom području.